Naša mlada sugrađanka Maša Stanković od Bojkašica Pirosija je za samo 6 godina prešla put od apsolutne početnice u ovom sportu do pionirske reprezentativke Srbije. Najpre je bila na širem spisku među 34 talentovane devojke. Uspešno je prošla sve kontrolne testove i izborila mesto među 14 najboljih u zemlji. Posle pripreme u Obrenovcu stigla su i prva takmičenja i prva medalja bronza sa jednog turnira u Zagrebu u Hrvatskoj. Bili smo u Obrenovcu, imali smo treninge i posle smo krenuli po Zagrebom. Turnir je bio za kadetkinje, a mi smo nastupili sa pionirkama i zadovoljni smo trećim mestom, jer su ipak bile sve starije i bila je jaka konkurencija. Selektor se zove Nemanja Zekić i on je bio isto zadovoljan, jer ovo je bilo tek drugo ovako takmičenje i isto je bilo sa kadetkinjama kao i majski turnir u Beogradu. Tamo nije bila medalja, ali evo sada u Zagrebu smo uspjeli da osvojimo. Maša Stanković je na životnoj prekretnici. Kao Vukovac je završila osnovnu školu i očekuje upis u srednju. Formalnosti oko upisa moraće da završe njeni roditelji, jer Maša već ima nove obaveze prema reprezentaciji, jer se spremaju za predstojeća velika takmičenja. Prvo ide kamp u Karatašu sada u julu, onda početkom sljedeće godine ide Balkanijada u Turskoj i tamo nekad sredinom sljedeće godine i Evropsko prvenstvo u Beogradu, mi smo domaćini. Pitali smo Mašu da li je očekivala ovakav uspeh. Očekivala jesam i duboko u sebi sam se nadala i znala da ću nekada uspjeti. To je bio moj san i sad imam još jedan san da igram za prvi tim reprezentacije Srbije. Pirovićanka Mila Đorđević već igrala za seniorsku reprezentaciju Srbije na velikim takmičenjima. Maša Stanković je na najboljem putu da nastavi njenim stopama. Nadamo se da će zdravlje poslužiti, a na Maši je da vredno radi kako bi u potpunosti ostvarila svoje snove.